Organizacija Crna ruka, poznata i kao Ujedinjenje ili smrt, predstavljala je tajno društvo koje je odigralo ključnu ulogu u istoriji Srbije i Balkana početkom 20. veka. Njeno delovanje obuhvata period od Majskog prevrata 1903. godine pa sve do Solunskog procesa 1917. godine, a najpoznatije je po učešću u atentatu na austro-ugarskog prestolonaslednika Franca Ferdinanda na Vidovdan 1914. godine. Organizacija imala veliki uticaj na političke i vojne događaje u Srbiji i šire, ali je na kraju bila žrtva unutrašnjih sukoba u srpskom državnom vrhu. Prvi značajan događaj koji će dovesti do formiranja Crne ruke bio je Majski prevrat 1903. godine, kada je grupa oficira predvođena Dragutinom Dimitrijevićem Apisom organizovala ubistvo kralja Aleksandra Obrenovića i kraljice Drage Mašinje. Obrenovićima je zamerano što su Srbiju približili Austro-Ugarskoj i što su vodili autoritarnu politiku. Posle njihove likvidacije na presto je dovedena dinastija Karađorđević, što je označilo početak nove političke ere u Srbiji. Grupa nižih oficira, na čelu sa poručnikom Dragutinom Dimitrijevićem Apisom, je avgusta 1901. godine osnovala Crnu ruku, zavereničku grupu protiv dinastije Obrenović. Prvo zasedanje grupe je održala 6. septembra 1901. godine. Sastanku su prisustvovali kapetani Dimitrijević, Radomir Anđelović i Milan Petrović, kao i poručnici Antonije Antić, Dragutin Dulić, Milan Marinković i Nikodije Popović. Skovali su plan da se ubije kraljevski par Aleksandar i kraljica Draga. Apis je lično predvodio grupu oficira koji su ubili kraljevski par u Starom dvoru u noći između 10. i 11. juna 1903. odnosno u noći između 28. i 29. maja po starom kalendaru. Nakon ovog prevrata dolazi do raskola i Crna ruka se privremeno gasi. Međutim, 2 dana posle austro-ugarske aneksije Bosne i Hercegovine, grupa srpskih ministara, zvaničnika i generala je u Beogradu 8. oktobra 1908. godine osnovala Narodnu odbranu, polutajno pansrpsko udruženje. Cilj udruženja je bilo oslobađanje Srba od austro-ugarske okupacije. Ona je širila anti-austrijsku propagandu i organizovala agente u okupiranim teritorijama. Satelitske organizacije su osnivane u Sloveniji, Bosni i Hercegovini i u Istri. Najpoznatije među njima bila je bosanska grupa koja je delovala pod imenom Mlada Bosna. Jedan od najbližih saradnika bio je major Voja Tankosić, koji je kasnije postao jedan od najuticajnijih članova Crne ruke. Tankosić je bio poznat po svojoj izuzetnoj hrabrosti, a njegov uticaj organizaciji bio je ogroman, posebno kada je došlo do regrutovanja novih članova i pripreme za buduće tajne akcije. On je bio uključen u nekoliko važnih vojnih i političkih operacija koje su uticale na sudbinu Srbije. U periodu nakon Majskog prevrata, srpski oficiri, među kojima je bio i Apis, nastavili su da deluju u senci, formirajući različite tajne organizacije, iako se Crna ruka zvanično raspustila. Njihov cilj bio je očuvanje nacionalnih interesa Srbije i stvaranje jedinstvene države Južnih Slovena. Od početka je bilo jasno da će ove organizacije koristiti metode koje nisu uvek bile u skladu sa zvaničnom politikom Srbije. Godine 1911. godine formirana je tajna organizacija Ujedinjenje ili smrt, poznatija kao Crna ruka, a njen osnivač i glavni ideolog bio Dragutin Dimitrijević Apis, oficir srpske vojske i jedan od organizatora Majskog prevrata. Organizacija imala piramidalnu strukturu, a članovi su bili vezani zakletvom na vernost. Osnovni cilj Crne ruke bio je oslobađanje i ujedinjenje južnoslovenskih naroda koji su živeli pod tuđinskom vlašću, pre svega u Austro-Ugarskoj i u Osmanskom carstvu. Prvi njeni članovi i potpisnici Ustava su bili Ilija Radivojević, Bogdan Radenković, Čedomir Popović, Velimir Vemić, Dragutin Dimitrijević Apis, Voja Tankosić, Ilija Jovanović, Milan Vasić, Milan Milovanović. Društvo je, mada su njegovi članovi, a i ono samo bili dobro poznati, osnovano kao tajno. Imalo je svoje izvršne organe koje je trebalo da pripreme presude, odnosno odluke organizacije. Crnu ruku su uglavnom činili relativno mlađi zaverenici, umešani u ubistvo kralja Aleksandra i kraljice Drage, ali glavna ličnost bio je tada pukovnik Dragutin Dimitrijević Apis. Glavne tačke Ustava i pravilnik organizacije Ujedinjenje ili smrt, odnosno Crne ruke, bile su: član 1. U cilju ostvarivanja narodnog ideala, ujedinjenja srpstva, stvara se organizacija čiji član može biti svaki Srbin, bez obzira na pol, veru, mesto rođenja, kao i svaki onaj koji iskreno bude služio ovoj ideji. Član 2. Organizacija predstavlja revolucionarnu borbu kulturnoj,
stoga joj je institucija apsolutno tajna za širi krug. Član 3. Organizacija nosi naziv ujedinjenje ili smrt. Član 4. Za ispunjenje ovog zadatka, organizacija prema karakteru svoga bića utiče na sve službene faktore u Srbiji kao pijemont ujedinjenja i na sve društvene slojeve i celokupni društveni život u njoj. Dalje članovi obuhvataju ove najbitnije odredbe. Na vrhu organizacije stoji Vrhovna centralna uprava, čije su odluke punovažne za sve članove i koja ima pravo raspolagati životima, smrću i imovinom svih svojih članova. Interesi organizacije stoje nad svima i njeni članovi su dužni dostavljati organizaciji sve što saznaju, bilo u svojoj službenoj funkciji, bilo kao privatni ljudi. A što se tiče organizacije, Vrhovna centralna uprava ima pravo izvršenja smrtnih osuda, čije se izvršenje proverava najpouzdanijim njenim članovima ili agentima. Nijedan član organizacije, pošto je već uveden u nju, ne može izaći iz nje dokle god je živ, niti mu ko može uvažiti ostavku. Članovi koji bi svojim izdajstvom naneli štetu organizaciji, kažnjavani su smrću. Da bi se očuvala što veća tajnost, članovi se upisuju u spiskove i vode se ne po imenima, već po rednom broju. Članovi se među sobom kao takvi ne poznaju. Saobraćaj među njima vrši se samo preko naročito određenih ličnosti i jedino Vrhovna centralna uprava zna ko su sve članovi organizacije. Ipak, iako ne poznaju celu organizaciju ni njeno istrojstvo, svi članovi se obavezuju na bezuslovnu poslušnost i pokornost organizaciji. Oni moraju slepo izvršavati sve naredbe i poneti čak i u grob njene tajne. Crna ruka je bila tajna i paravojna organizacija koja je uticala na državnu politiku Srbije, ali često je delovala i van institucija. Bila je u stalnom sukobu sa političkim rukovodstvom Srbije, posebno sa predsednikom vlade Nikolom Pašićem, koji je zastupao pragmatični pristup u odnosu na velike sile. Jedan od važnih članova bio je Gavrilo Princip, koji je došao u kontakt sa organizacijom preko Tankosića. Organizacija je takođe regrutovala mlade pripadnike nacionalnih pokreta iz Bosne i Hercegovine, što će kasnije dovesti do značajnih istorijskih događaja. Najpoznatiji događaj u koji je Crna ruka bila umešana bio je atentat na austro-ugarskog prestolonaslednika Franca Ferdinanda u Sarajevu 28. juna 1914. godine. Atentat je izvršio Gavrilo Princip, pripadnik organizacije Mlada Bosna, koja je imala bliske veze sa Crnom rukom. Operaciju je, po svemu sudeći, tajno podržala grupa oficira iz Srbije, uključujući i Apisa. Voja Tankosić je odigrao presudnu ulogu u regrutovanju i obuci Gavrila Principa, kao i u prebacivanju oružja koje je korišćeno u atentatu. Njegova uloga bila je toliko značajna da je austro-ugarska strana direktno optužila Srbiju za umešanost u atentat, što je poslužilo kao povod za izbijanje Prvog svetskog rata. Posle atentata na Franca Ferdinanda, Austro-Ugarska je 23. jula 1914. godine uputila Srbiji ultimatum sa nizom oštrih zahteva, među kojima je bio uslov da austro-ugarski organi sprovode istragu na teritoriji Srbije. Srpska vlada je, uz podršku Rusije, odgovorila prihvatanje gotovo svih tačaka, osim one koje se odnosila na prisustvo austro-ugarskih istražitelja u Srbiji. Austro-Ugarska je, uprkos ovom odgovoru, 28. jula 1914. godine objavila rat Srbiji. Ovaj čin je pokrenuo niz savezničkih reakcija. Rusija je počela mobilizaciju, Nemačka je 1. avgusta objavila rat Rusiji, a potom i Francuskoj. Već 4. avgusta Velika Britanija je ušla u rat, a svet je ušao u globalni sukob koji će trajati naredne 4 godine. Do 1916. godine Crna ruka izgubila podršku srpskog državnog vrha. Kralj Petar Karađorđević se povukao sa vlasti, a regent Aleksandar I i premijer Nikola Pašić počeli su da vrše čistku u vojnim redovima, nastojeći da uklone Apisa i njegove pristalice. Pašić je na Solunskom frontu odlučio da ukloni najistaknutije pripadnike Crne ruke, tada već zvanično raspuštene. Dimitrijević i nekoliko desetina njegovih saradnika su uhapšeni zbog navodnog atentata na prestolonaslednika, regenta Aleksandra i predsednika vlade Nikolu Pašića. Kod uhapšenog generalštabnog pukovnika Dragutina Dimitrijevića Apisa, člana Vrhovne centralne uprave, nađen je originalni ustav organizacije iz 1911. godine, a među stvarima optuženog potpukovnika Velimira Vemića nađen je spisak članova organizacije. Presudom Vojnog suda od 23. maja članovi organizacije, pukovnik Dragutin Dimitrijević Apis, Ljubomir Vulović i Rade Malobabić su proglašeni krivim za izdaju i osuđeni na smrt. Ostali optuženi osuđeni su na dugogodišnju robiju, od koje su kasnije pomilovani,
osim potpukovnika Vitomira Cvetkovića, koji je umro u zatvoru za vreme istrage, i Bogdana Radenkovića, koji je umro pošto je presuda izrečena. Apis je streljan mesec dana kasnije, 24. juna 1917. godine. Kada je u februaru 1924. godine pomenuta mogućnost učešća bivših članova udruženja u obaranju Pašićeve vlade, oni su dali izjavu Narodnoj skupštini u kojoj su otklonili od sebe takvu mogućnost, izjavili su lojalnost kralju i napustili nameru traženja revizije Solunskog procesa, jer su smatrali da bi pre nestali sa lica zemlje svi osuđenici nego što bi ona bila dozvoljena. Na obnovljenom Solunskom procesu 1953. godine u Beogradu sve presude Višeg vojnog suda u Solunu su poništene, a svi osuđenici rehabilitovani, među kojima i sam Dragutin Dimitrijević Apis. Obnovu procesa su pokrenuli članovi porodice, preživeli drugovi i poštovaoci više puta u međuratnom periodu, ali je do nje došlo tek nakon Drugog svetskog rata u novoj državi, Federativnoj Narodnoj Republici Jugoslaviji, na čijem je čelu bio Josip Broz Tito. Povod za obnovu procesa bilo je pismo streljanog majora Ljubomira Vulovića, koje je napisao dan pred izvršenje presude, u kome je naveo da je za atentat prvi put čuo na samom suđenju, da su svedoci bili lažni, iznevši u njemu sve svoje sumnje i pretpostavke, kao i molbu da se u oslobođenoj otadžbini utvrdi prava istina. Pismo je napisao prijatelju Todoru Mihajloviću, a ostavio vojnom svešteniku Zdravku Paunoviću. Ovo pismo našlo se u rukama Aleksandra Rankovića, ministra unutrašnjih poslova Federativne Narodne Republike Jugoslavije, koji je zatim naredio istražnom odeljenju ministarstva da preuzme traganje u cilju utvrđivanja istine. Organizacija Crna ruka ostavila je dubok trag u srpskoj i evropskoj istoriji. Njena uloga u Majskom prevratu, atentatu na Franca Ferdinanda i Prvom svetskom ratu čini je jednom od najznačajnijih, ali i najkontroverznih političkih faktora tog doba. Iako su njeni članovi bili motivisani patriotizmom i idejom južnoslovenskog ujedinjenja, metode koje su koristili dovele su do velikih posledica, uključujući početak globalnog sukoba. Solunski proces je označio njen kraj, ali njen uticaj je ostao prisutan u istorijskom pamćenju Srbije i Balkana. Poštovani gledaoci, hvala vam na gledanju. Ukoliko vam se ovaj video dopao, podržite nas lajkom i ovaj video podelite, a pretplatite se na kanal uko želite još ovakvih sadržaja. U komentarima ostavite predloge i sugestije, kao i vaše želje za buduće videe. Vidimo se uskoro.